možda ćemo sutra da potpišemo Hoću da kažem od jedne ideje nas u, u razvoju stiglo smo do... Možda ćemo sutra, ali zaista kad kažem sutra, ne malo sutra, sutra već da imamo taj ugovor sa operaterom iz Beograda i da već u narednih dve nedelje taj autobus počne da radi. Ali kažem da ne malerišem situaciju, jer sutra imamo važne pregovore sa njima oko uslova, trase i oko svega. S njima se pregovaralo već godinu i po dana sa tom ovaj, firmom. Oni radi inače i u Beogradu. I sad se desilo da imaju jedan slobodni autobus. E, nabavili su još jedan autobus. Time se stiče mogućnost da poču da radi u Nišu. To iziskuje i za njih neka određena ulaganja da imaju u Nišu garažu. Morat će nekog da presele za Niš vozača, ipak je ovaj, to je drugi grad, ali mislim da smo tu jako blizu da se ovaj, dogovorimo i to će naravno biti objavljeno. Da, niste, lepo, da niste pričali, ja ne bih pominjao čisto zbog malera, ali eto, kažem, sutra je taj dan D što se tiče toga da probamo da nađemo taj neki sporazum oko toga, morat ćemo malo da subvencionišemo, to je izvesno. To radi i Beograd, da se razumemo. To je model, ako hoćete da imate neki proizvod, morate nešto tim ljudima koji će da rade da date. Beograd plaća i jednom i drugom, i lasti i bez Tursu. Tako da ćemo i mi gledati po tom istom modelu da damo neku subvenciju, da bi ljudi imali inicijalno neki kapital da mogu da, da, da pokrenu biznis, pogotovo u toj osjetljivoj fazi kad se pokreće jedna nova priča u nišu i novi biznis. Ako se dogovorimo sutra oko svega toga... Eto, za dve nedelje mi, autobusa za panoramsko ja. razgledanje grada. Mi smo već počeli da radimo total dizajn tog autobusa.